u nedjelju. Slučajevi X iz Gruda. Dobro večer, momci. Krim policija je. Možemo malo dokumente na uvid. Što volim da vas alkotestiramo. To maraka, prekršajni nalog. Gospodine, šta je sigurnost, njim pojas? Ja sam. Jesi konzumirao alkohol? Jesam. Ima li šta nedozvoljeno u vozilu ili kod vas? Nema. Prekršajni nalog za preticanje na punoj liniji i vaši dokumenti.